Do kraja ove godine Sekretarijat za investicije opštine Budva započeće realizaciju projekata vrijednosti 6 miliona 300.000 eura, kazao je za naš program načelnik tog sekretarijata Mladen Mikijelj. On je najavio da će u sklopu izgradnje i modernizacije saobraćajne infrastrukture biti urađene ulice Dubovica Luks, obilaznica u Bečićima, ulica u Podičku, kružni tok kod Naftagasa i u Petrovcu, kao i da je u toku finalna faza projektovanja za bulevar u ulici 22. novembra, Adok naselje i Babin Do. Prioritetni projekti na teritoriji opštine Budva pored saobraćajne infrastrukture odnose se na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Najveća finansijska sredstva biće izdvojena za saobraćajnu infrastrukturu oko 3 miliona 700.000 eura. Najvažnija predviđena planom investicionih aktivnosti jeste ulica u Dubovici Luks kod zgrade prosvetara, vrijednost investicije 900.000 eura i završetak radova očekujemo do kraja ove godine. Također veoma važna investicija jeste druga faza zaobilaznice u Bečićima. Vrijednost radova je oko 250.000 eura, čime bismo riješili još jedan veoma važan projekat u Bečićima. I treća ulica koja je jako važna jeste u Podličku. Druga faza, prije nekih desetak dana je završena prva faza i krećemo u kontinuitetu da rješavamo. Treća ulica koja je jako važna, a predviđena je planom investicionih aktivnosti, jeste druga faza u Podličku, gdje pored saobraćajnice radimo i regulaciju atmosferskog kanala kako bismo riješili problem bujičnih voda na tom lokalitetu. Ukupna vrijednost svih ovih radova jeste oko nekih 1.300.000 eura. Važne investicije koje će biti realizovane u narednom periodu su bulevar Mediteranska ulica, Adok naselje kao i Babin Do. Početkom nove građevinske sezone intenzivno smo tokom ljeta radili na pripremi projektne dokumentacije za bulevar, to je Mediteranska ulica i 22. novembar. Vrijednost navedenog projekta je oko 800.000 eura, a njen značaj za grad je nemjerljiv. Također želimo da radim ulicu Adok, kod zgrade Adoka, gdje bismo izašli na zaobilaznicu kod Megamarketa. I treća jako važna stvar jeste da želimo Babin Do da napravimo još jedan izlaz na Topliški put. Kada bismo pričali o kompletnoj saobraćajnoj infrastrukturi na ovaj način kroz potpunu infrastrukturu i komunalno uređenje, ukupna vrijednost svih navedenih radova je oko 3 miliona 700.000 eura. Za tri projekta modernizacije vodovodne i kanalizacione mreže bit će izdvojeno 1 milion 700 hiljada eura. Najvažniji projekat koji je predviđen planom investicionih aktivnosti jeste 1 km nove vodovodne mreže u Kamenovo Vrijesno i očekujemo sljedeće sedmice da će biti raspisan tender za izvođenje radova. Također, završili smo projektovanje hidrostanice Lazi. Nažalost, po projektu vrijednost radova je mnogo veći od onog što je predviđeno planom investicionih aktivnosti, jer obuhvata ne samo hidrostanicu, nego i cijelu mrežu i rezervoar predviđen za cijeli taj jedan lokalitet. Sada pokušavamo da taj projekat podijelimo u nekoliko faza kako bismo krenuli sa realizacijom istog i radimo kaptažu izvora u Duljevu gdje ćemo riješiti snabdjevanje vodovodnom mrežom naselje Kuljače. Vrijednost navedenih radova je oko 1 milion 700.000 eura. Sekretarijat za investicije u sklopu svojih aktivnosti izdvojit će financijska sredstva za nabavku opreme za modernizaciju radiotelevizije Budva, ulaganje u pedijatriju Budvanskog doma zdravlja kao izgradnju pasarele u Rafailovićima.